Crveni križ je organizacija koja se kontinuirano priprema i reaguje u svim očekivanim i neočekivanim situacijama, što je posebno vidljivo u slučaju katastrofa i odgovora na njih. Svoju humanost na dijelu su pokazali i sada, u toku pandemije, izazvane koronavirusom. Crveni križ tradicionalno 8. maja obilježava kao međunarodni dan Crvenog križa i polumjeseca uz to da se od 8. do 15. maja obilježava nedjelja Crvenog križa u cijelom pokritu, odnosno u cijelom svijetu. U povodu ova moto ovog godišnjeg međunarodnog dana Crvenog križa je aplaudiramo, aplaudirajmo, prije svega misleći da aplaudiramo i uposlenicima i volonterima koji su uključeni u rad Crvenog križa, posebno u odgovoru u ono, proteklim aktivnostima u povodu, tokom pandemije COVID-19. Putem raznih aktivnosti Crveni križ osposobljava i građane za pružanje pomoći u katastrofama izazvanim prirodnim ili ljudskim faktorom. U tome se poštuju sva međunarodna prava. Fokus aktivnosti tokom obilježavanja sedmice Crvenog križa će biti na provedbi aktivnosti u obezbeđivanju i distribuciji direktne humanitarne pomoći građanima koji se nalaze u stanju potrebe. Crveni križ tradicionalno u oblježavanju ovog dana realizuje aktivnosti kao što se distribucija markica, organizovanje promotivnih štandova, edukativnih radionica koje smo zbog sve ove situacije ove godine morali prilagoditi i na neki način naše aktivnosti, fokus naših aktivnosti tokom oblježavanja nedelje će biti na obezbeđenju i distribuciji, odnosno nastavku aktivnosti na obezbeđenju i distribuciju direktne i humanitarne pomoći našim sugrađanima koji se nalaze u stanju potrebi. Podsjećamo, svojim doprinosom Crveni križ pomaže u napređenju i zaštiti zdravlja, prevenciji bolesti, podizanju zdravstvene i ekološke kulture i građana i zaštiti žrtava ratnih sukoba neovisno o njihovom podrijetlu. Svim volonterima, darivateljima krvi, članovima, donatorima i svim ljudima koji na bilo koji način pružaju podršku humanitarnom djelovanju, Crveni križ Tuzlanskog kantona čestita Svjetski dan Crvenog križa i Crvenog polumjeseca.